Pa to je i na tragu ovog prethodnog pitanja, dakle, ja ne bih ulazio u taj konkretan slučaj jer ne znam kako internet te procedure u INI funkcioniraju. Vidim u medijskim napisima i u određenim izjavama i nagađanjima da se poziva sada i nadzorni odbor, naravno na odgovornost i uprava i drugi određeni akteri, dakle, ne mogu to komentirati s obzirom da ne znam kako ti procesi funkcioniraju. Po onome što ja znam, radi se o tome da je jedna osoba odobravala nekakve niže cijene energenata. Po onome što sam iz medija saznao je, mislim da je to čak bila i gospodinova izjava da to kao nije ništa neuobičajeno, nego da je to inače tako funkcioniralo. Ako su to doista nekakvi procesi interni u INI dozvolili, onda je to neuobičajeno. Na koji način i kojim putem to dolazi do uprave? Da li je potrebno određeno odobrenje uprave? To ne znam, dakle ne mogu stvarno to komentirati. Na koji način i u kojem segmentu to dolazi na nadzorni odbor, također ne mogu komentirati, ne znam. Dakle, nadzorni odbor u svakom slučaju ne ulazi sigurno u pojedinosti svake transakcije. Nadzorni odbor gleda onako globalnije priče, možda ne znam, kvartalne izvještaje, polugodišnje izvještaje, godišnje izvještaje, pa ako tu utvrdi da dođe do određenog smanjenja prihoda ili povećanja rashoda, tu može reagirati, tražiti da se uprava ili određeni sektori poduzeća očituju po određenim segmentima poslovanja, to može. Međutim, sumnjam da sad nadzornom odboru baš dolazi svaki dokument koji netko potpiše za pojedinačne cijene. Dakle, ovisi o politici cijena i tim internim procedurama, zašto vam sad ovako nagađajući ne vidim kako bi moj nekakav stav o tome doprinjao raspravi u ovom segmentu. Dakle, ne mogu vam ništa konkretnije reći, mislim da trebate doista ta pitanja adresirati na prave adrese, dakle, INU, nadzorni odbor njihov, upravu njihovu, dakle, mislim da bi to bilo svakako konstruktivno i korisno i mene isto ti detalji zanimaju.